naš mali književni festival koji evo, nas nekako hoćemo, stalno imamo nekakvu namjeru proširiti i na neke druge suradnje i neke druge susrete. Ove godine evo, nekako smo prisiljeni ipak smanjiti te aktivnosti na minimum, ali evo, nekih se susreta svejedno nismo htjeli odreći i željeli smo dovesti autore koji su evo sada stvarno aktualni i nagrađivani, koji su stvarno napravili boom ove godine. Jedna od njih je u svakom slučaju Maša Kolanović sa svojom knjigom Poštovani kupci i druge jezive priče, kojom je osvojila dvije važne nagrade. Jedna od njih je državna nagrada za najbolje prozno djelo Vladimir Nazor, a druga je nagrada Europske unije za književnost, koja se dodjeljuje mladim perspektivnim autorima, evo da to tako kažemo. No, to nije naravno jedino što je ona napisala, njezin stručni rad, ja mislim da je nekako nemoguće i pobrojiti uopće na jednom mjestu. Nekoliko i književnih djela prije ovoga je objavljeno, ali evo o tome svemu saznat ćemo kroz razgovor sa Romanom Perečinec, koja će, evo, ne kao mi Mašu rešetati pitanjima, ali evo, bit će to jedan ugodan književni razgovor, pa uživajte. Ću se tamo. Evo, čestitam ti još jednom na tim nagradama koje si dobila, naročito me zanima ova za nagrada Europske unije za književnost. Jesi li možda već i dobila nekakve ponude, dakle smisao je taj da se te knjige onda i prevode po zemljama Europske unije pa i šire, je li ti se život i ukoliko promijenio? A mene naravno kao prevoditeljicu živo zanima što će prevoditelji drugih jezika napraviti uopće s tim tvojim naslovom. Da. Pa daj nam malo ispričaj, evo, je li se to sad uspjelo zarolati na toč koroni, dakle, jesi li možda čak i nekakve pozive za gostovanje dobila negdje vani, šta se zbiva u tom smislu? Evo, dobrovečer svima i ja vam od srca zahvaljujem na dolasku, znam da dolazak onoga, svima nama nosi određeni rizik, ali zbog književnosti smo tu, pridržavamo se ovoga mjera. Meni je rečeno da mogu biti bez maske, da se bolje čuje. Hvala vam svima na dolasku i hvala evo na pitanju. Što se tiče nagrade Europske unije, ona još uvijek meni djeluje nekako nestvarno, jer zapravo nije se dogodila ceremonija dodjele, sve je nekako virtualno, primjerima današnjem vremenu, onda uvijek mi to zapravo djeluje kao nekako mi još nisam u potpunosti svjesna da ovoga što se točno dogodilo, ali zapravo već sama nominacija je izazvala interes prevoditelja, najviše iz ovog, ajmo reći, dijela Istočne Europe, Balkana. Razlog je zapravo vrlo jedan prozaičan, konkretan razlog. Postoji taj projekt Kreativna Europa koji onda daje potpore prijevodima i nagrađeni naslovi nose određene bodove i već su se tad javile kolege iz Bugarske, Makedonije, Albanije i onda su oni bili svi sretni kad je onda, ja sam ja pristala ovoga, već tad na te prijevode i onda su bili svi sretni kad sam dobila nagradu i što je značilo da će potpore biti sigurne i da, evo, već su potpisani ugovor, ide slovenski, makedonski, albanski, bugarski prijevod. Još čekam odgovor za talijanski jer su se oni isto natjecali na neka tržišta i tako, zapravo neke moje kolege u Americi su počeli već prevoditi neke priče, to je zapravo njihov neki entuzijazam, pa ćemo vidjeti. U svakom slučaju da, nagrada stvarno knjigu učini jako vidljivom, podupire, ajmo reći, aktere u književnom polju i jedna nagrada koja zapravo vrlo konkretno osjetim baš tako po brojnim angažmanima koji su svi uglavnom online. Bila sam isto već na nekoliko promocija, razgovora, da, to je sve online bilo i evo, doista taj ured u Briselu zadužen baš za književnost jako profesionalno i angažirano i dobro to radi. Evo, moje iskustva su stvarno evo do sad jako, jako pozitivna. U tih 12 priča pokrivaš zapravo dosta velik taj jedan dijapazon problema, svakodnevice i to je jedan zapravo i od razloga zbog kojeg smo ti, evo da kažem da sam i bila u tom žiriju za nagradu, upravo tebe, uza sve ove ostale sjajne konkurente koji su bili u užem izboru, odabrali smo upravo tu tvoju zbirku, jer mislim da su to neki problemi s kojima se stvarno mnogi ljudi u Europi, vjerojatno sad u ovo doba korone i krize koju je izazvala, još i više mogu poistovjetiti. Dakle, to su teme od, ne znam, starosti, bolesti, majčinstva,
konzumerizam, čak i turizam imaš u dvije priče. Dakle, stvarno vrlo, vrlo širok raspon svega toga što pokrivaš, ali čini mi se također da ono što možda nije dovoljno isticano u tim osvrtima na knjigu, nekako bih rekla da je glavna kvaliteta tih tvojih priča suosjećanje prema likovima. Pa daj nam malo prokomentiraj to, na koji način uopće i biraš te teme i taj svoj odnos prema likovima. Pa da, sve je dakako krenulo iz pomnog praćenja naše svakodnevice koje nisam ja s nekim predumišljajem pratila sad da ću o tome pisati, ali naprosto su se taložili ti motivi, taložili su se ti osjećaji i u moj nekakav fokus osobni su dolazili baš ti aspekti ljudske krhkosti koja je nekako jako za mene tužna i potresna i dolazi još više do izražaja u kontrastu sa tom retorikom potrošačkog društva u kojem je sve divno, krasno, mlado, ganz novo. I zapravo ono što me nekako na osobnoj razini smetalo, provociralo i zazivalo neku kritiku, to je taj jedan, ajmo reći, lažni narativ tog potrošačkog društva koji zapravo briše mnoge aktere i mnoge stvarne probleme iz svojih reprezentacija. I jedni zapravo od najranjivijih subjekata u tom svijetu su mi se činili upravo stari ljudi koji zapravo ni po kojim svojim karakteristikama se ne uklapaju u taj narativ, u imperative koje nudi to potrošičko društvo. Niti su više ekonomski korisne, niti su lijepi, mladi, zdravi, predstavljaju pod navodnicima neki teret društva. Mene to bilo neko jako, jako potresno i naravno svi mi u obitelji imamo neke ljude koji su stari i ako smo dovoljno blizu njih, na pravi način vidimo koliko breme je to starosti, posebice u današnjem društvu gdje više nekako ljudi su i više zapravo društvenost je čak puno više pod utjecajem i novih tehnologija u kojem se oni čak i slabije čast iznimkama nalaze i mene nekako naprosto se plela ta jedna mreža tih motiva. Sada ovo kad pitaš pitanje, evo, neke ću staviti govoriti čisto na nekoj osobnoj razini, bez da ih konceptualiziram i teoretiziram, iako mi je to struka. Ali zapravo ja sam doista cijeli svoj život jako povezana bila sa svojom bakom koja je doživjela i lijepe godine i nekako kroz nju sam upijala isto i mnoge stvari o životu i neke njezine mudrosti i zapravo bivajući dovoljno blizu nje i prateći dosta dugo njezinu starost, to me senzibiliziralo isto za sve ove probleme u kojima pišem. I isto tako u tom, znači, jedna je ta kategorija starosti, druga kategorija su žene. Znači, kada pišem iz feminističke perspektive, moja doista je pozicija duboko ukorijenjena u neke svakodnevna zapažanja, pa takako i na vlastitoj koži. I sad taj bunt i kritika koja je tu proizašla je proizašla baš iz takvih iskustava. Ja mislim zapravo kada čovjek piše iz te vlastite kože, jako dobro može primijetiti, ajmo reći, sve ove zamke patrijarhata gdje mnogi će reći što će nama feminizam, mi smo izjednačeni i tako dalje. Doista jednim pomnim promatračkim okom ti ne možeš, ako si dovoljno osjetljiv i kritičan, ne primijetiti ta, ajmo reći, brojna šikaniranja, brojne predrasude i stereotipe koje postoje u današnjem društvu. Dakako, to nas dovodi evo, do teme majčinstva. Evo, dok nisam sama postala majka, nisam bila svjesna koliko također je društvenih narativa o majčinstvu koji su za mene zapravo potpuno lažni i uopće nemaju veze s tom nekom autentičnom pozicijom postajanja majke. I nekako u meni se javio taj bunt da naprosto nekako pokažem tu drugu stranu priče, nešto što je zapravo odmaknuto od svih tih narativa koje nam društvo nudi o tim kategorijama. Jedna od njih su dakako i izbjeglice koje su evo, u današnjem društvu baš to marginalizirano. Drugo, dakako, ja bih rekla da je zapravo cijela izbjeglička kriza je iznijeta na ruku ljudi koji su bili empatični, ljudi koji nisu zapravo ili malo su djelovali baš u nekim organiziranim institucionalnim okvirima pomoći. Imali smo slučajeva čak gdje je ta pomoć bila onemogućena, sankcionirana,
ali zahvaljujući volonterima, zahvaljujući njihovoj dobroj volji koja je morala krenuti baš iz te pozicije suosjećanja, mislim da su se, ajmo reći, da su se dogodile neke dobre stvari. Isto tako u tom imperativu potrošičkog društva, općenito društva današnjeg kojeg živimo, bilo da govorimo o narativima, ne znam, obrazovnog sustava, znanosti, čujemo riječi kao što su kompetitivnost, izvrsnost i tako dalje. Baš ovo suosjećajnost, solidarnost je nešto o čemu rijetko kad čujemo. I imam osjećaj zapravo da to nekako je, da je ta prevažna kategorija zapravo prepuštena zapravo nama osobno, da učimo bilo našu djecu u školama, tim vrijednostima. I ne samo, mi ćemo možda čuti tu kategoriju ovako, ne znam, empatija, možda ćemo čuti u nekakvim popularno psihološkim ovako prilozima, ali doista prakticiranje empatije, suosjećanja, vjerujem da je danas teško, jer naprosto kao vrijednost više nije na nekako, ajmo reći, visokoj ljestvici, jer svi smo nekako, gurnuti u to da se brinimo sami o sebi, da skrbimo sami o sebi, i zapravo nekako, evo, u tom smislu mislim da je to jako, jako važno, ali kažem vam, sve je nekako krenulo iz ove, ajmo reći, osobne perspektive promatranja svijeta. U tome i nekakav ton tih priča, nije to samo crnjak, nego je to i crni humor vrlo često, je dakle neki humor u kojem ono, smijemo se, ali sknedlom u grlu, rekla bih. Evo, kako si isto to ogradila, znači te nekakve epizode humoristične i onda nas ono, već na drugoj stranici je nešto sasvim drugo. Pa zapravo meni humor predstavlja možda nekako najveće zadovoljstvo u pisanju. Kad pišem i kad jedan put prostruji neka ideja koja mene zabavi, ali zapravo humor je jedno vrlo moćno sredstvo očuđavanja, prikazivanja apsurda, recimo, tih situacija koje su nam vrlo, vrlo svakodnevne. Možda ih uzimamo ovako zdravo za gotovo, ali kad ih u književnom tekstu očudimo, naprosto to je ta razlika između književnosti i stvarnosti kao takve, možda bismo mi svi ove situacije ovako primijetili u našoj svakodnevici, ali kad ih imamo posredovane književnim tekstom, pa i humor koji stvara taj jedan efekt očuđenja, to je inače termin ruskih formalista Viktora Školskog, zapravo vjerujem da taj humor također može biti jedno moćno oružje kritičnosti, jer naprosto pokaže nam onda neku situaciju iz jednog drugog rakursa, i taj smijeh nije samo možda neki prpošan oslobađajući smijeh, ona stjera i da se više zapitamo o tim apsurdima kojima svakodnevno svjedočimo u našoj svakodnevici. Evo, nekakav provodni motiv je taj kukac i nužna je asocijacija na Kafku, pa koliko si sama bila svjesna, ili je to nešto što se razvijalo zapravo dok si pisala? A imaš i zapravo jednu simpatičnu priču, možda da ispričaš kako je uopće došlo do tog naslova? Pa da, uz Kafku kao važnu osobu zaslužnu za generiranje poetike ove knjige, moram istaknuti svakako svog nečaka, sad je on već sam peti razred, već je primudrio, a u trenutku dok sam ja pisala ovu knjigu bio je još, ja bih rekla, vrlo neiskvarene ove devine dječje mašte, koje doista prilikom jednog zajedničkog posjeta shopping centru u onom općenitom glasu s razglasa koji kaže poštovani kupci, pitao mene onako, gotovo ne sam ustreptao u nekoj jezi, Mašu, su to oni rekli poštovani kukci, bio ozbiljno zabrinut zbog toga, i meni je to naprosto bilo genijalno. Ja kad sam čula tu rečenicu, ja sam rekla, ovo je razlog da se napiše knjiga, ako ništa drugo. I zapravo ono što mi je jako zanimljivo, to je što sad svaki put, recimo, ne znam, u Intersparu, mnogim tim supermarketima i dalje nas oslovljivaju se poštovani kupci, sad mi svi kažu, ja više ne čujem to kao poštovani kupci, sad to čujem samo kao poštovani kukci. Ja bih rekla, pa to je jedan uspjeh ove knjige, ako je uspjela ljudima malo nekako karnevalizirati, začuditi taj, ajmo reći, tu interpelaciju, to obraćanje gdje smo mi svrstani, gdje smo mi kupci, gdje više nismo ljudi, građani i tako dalje, nego smo primarno svedeni na kupce. Tako da onda je ovo bilo ok, onda ako sam kupac, onda nek budem kukac i tako nekako zapravo se gradila poetika ove knjige, ali dakako istraživajući tu temu, jer nisam dakako ni prva ni jedina koja je
Kukce uvela u književnost, svakako u pogledu unazad. Kukce su jedna moćna književna metafora duge tradicije. Kafka je tu svakako nenadmašan uzor i njegov preobražaj, čitamo recimo te kanonske autore, osim ako moram napisati neki ciljano tekst o njima, onako volim im se vratiti nakon određenog odmaka, jer svaki put doista, dakle jedno 10-15 godina, taj tekst meni govori nešto sasvim drugačije. Ja bih rekla da je u tome vrijednost kanonskih pisaca, pisaca koji su evo nekako zaživjeli u našoj kulturnoj svijesti kao, kao važni. I imala sam baš nekako onda, zabavljajući se s tom idejom Kukaca, uzela sam opet Kafkin preobražaj u ruke i bila sam zapravo sablažnjena koliko je to aktualan tekst i koliko je iz ove današnje perspektive našeg tog današnjeg, reći kapitalističkog sada, kad čitamo preobražaj, Kafka kao da je doista bio jedan profeta, odnosno Kafka, ajmo reći, malo ćemo racionalizirati ovaj diskurs mistifikacije, Kafka je pisao zapravo svoje tekstove na početku 20. stoljeća u jeku razvoja, možemo reći, financijskog kapitalizma koji je danas u ovoj jednoj uznapredovalo je gotovo jednoj fazi metastaza svega onog što je bilo početak Kafkina vremena, dakako njegovi tekstovi su višeznačni, višeslojni, mi ih možemo čitati na različite načine, ovo je jedan od rakursa čitanja tog teksta, ali meni je bilo doista potresno čitajući taj roman koji govori o zapravo tom preobraženom Gregoru Samsi, koji se jednog dana probudio u tijelu Kukca i zapravo promatrajući kako se njegova okolina prema njemu, odnosno njegova obitelj koja više zapravo ne pokazuje, sestra nešto na početku pokazuje nekakvu empatiju, ali njegova obitelj vrlo je zapravo pragmatična, hladno pragmatična, njih samo zapravo, oni samo vide tu njegovu, ajmo reći, ekonomsku neefikasnost, on ne može ići na posao, prehranjivao je cijelu obitelj. Jedini koji ga dolazi iz tog vanjskog svijeta, izvan obitelji, tražiti, to je prokurator, znači njegov kolega s posla koji se isto pita zašto nije došao. U njegovim refleksijama svijesti on često puta reflektira kako je bio iscrpljen na poslu, kako više to nije mogao podnijeti. Meni je to bilo doista na kraju skapava, jel, nakon što ga otac pogodi onom jabukom, ga skapava zapravo u jednom užasu, u jednoj jezi. Meni je to bilo nekako previše slično nekim mojim zapažanjima od ranije kojim sam vam govorila, zapravo kako vidim i danas nekako tu jednu veliku sebičnost ovoga društva, ali opet kad govorim, ne želim generalizirati jer uvijek ima prekrasnih ljudi, ima prekrasnih inicijativa ovoga koji daju nam snagu i daju nam opet vjeru u tu ljudskost koja nadživljava ovoga sve te, ajmo reći, hladno, korporativne ovoga narative i iskustva. I evo, Kafki sam se nekako morala vratiti, to me dalo onda još nekako veću potvrdu da tome vrijedi pisati na taj način. Postoji također i jedna zbirka Viktora Peljevina, Život insekata, koji se bavi također metamorfozom, odnosno ljudi su čak kukci, čak se pojavljuju kao ljudi u svom obličju i također ta knjiga zapravo pripovjeda o trivialnostima postsovjetskog života, prikazuje razne marginalizirane likove društva i meni je nekako evo to dalo, ajmo reći, tu nekako opasala sam onda i tu gradeću svoju ideju, dobila sam na neki način ovoga, konceptualno sam je onda okvirila i oslanjajući se na te tekstove o kukcima dakako, koji postoje u književnosti. Jedna od bitnih tema tvog znanstvenog rada je upravo to ispregutanje književnosti i potrošačkog društva, odnosno konzumerizma. Ovdje u tim zbirkama imaš stvarno isto jedan široku lepezu, također od, ne znam, djece koje već u najmanjoj dobi teroriziraju svoje roditelje s razno raznim zahtjevima, od, ne znam, tipa točno znaju u kojoj prodavonici trgovačkog centra se može što naći, do djevojčice koja ne želi savršene nove lutke, nego želi baš onako kako je vidjela na National Geographicu nekakve potrgane iz Černobila, do, ne znam, evo, staraca kao žrtava zapravo nekakvih telekomunikacijskih firmi. Dakle, stvarno si pokrila ono, sve malte nešto što se može, kako zapravo to isprepućeš i taj svoj znanstveni rad i ovo što pišeš?
Pa evo, meni su moj znanstveni interes i moj književni interese su, rekla bih, zapravo organski povezani. Zapravo uopće ne znam koji proizlazi iz kojeg. Zapravo je riječ o dvama različitim tipovima diskursa. Diskurs znanosti je vrlo zapravo jedan discipliniran diskurs, jedan zapravo naporan diskurs, gdje svaka vaša rečenica mora imati utemeljenje u 5 drugih knjiga i on je zapravo jedno mukotrpno i vrlo sporo probijanje kroz neku materiju, ali opet je naravno jako važno jer postoje niz drugih pametnih ljudi, pronicljivih koji su o svim ovim stvarima pisali na zanimljive načine i znanost daje jedne, ja bih rekla, dubinske, temeljite uvide, daje uvide također u razne koncepte razmišljanja o tim stvarima. A opet književni diskurs dopušta tu jednu, ajmo reći, probojnost teksta, pršavost, gdje zapravo fusnote su nekako integralno uključene u sam vaš tekst. I meni uvijek zapravo, rekao bih da književni tekst nudi jedan tip drugačijih uvida, nudi jedan tip drugačijih znanja o svijetu, jednog znanja koje je duboko proženo afektima, koje, ja bih rekla, gotovo introvenozno prodira, ajmo reći, u nekakve naše spoznajne mehanizme. I zapravo sve te stvari o kojima pišem u znanosti nekako razrađujem, razigravam na tom terenu književnosti, jer mi naprosto znanost nije dovoljna. Ona mi je kao jedna preuska, pretjesna cipela koja je jako važna, jer opet da nemam te uvide iz čitanja tuđih tekstova, tuđih znanstvenih tekstova, tuđih eseja, ne bih mogla ni ja, zapravo moje promišljanje bi onda bilo, ja bih rekla, reducirano, bilo bi bitno siromašnije nego što je sada. A s druge strane, naprosto čin pisanja, ja bih rekla, evo, meni osobno donosi puno više zadovoljstva i dopuštam, ja bih rekla, puno više onda slobode u razradi tih tema. Evo sad malo da se odmaknemo od kukaca na neke druge knjige, neka tvoja druga životna iskustva. Jedno od njih je evo, početak ove godine, tj. Prvu polovicu godine provela si u Americi na stipendiji i napisala si jedan dosta velik članak u Jutarnjem listu o tom iskustvu, ali napisala si i knjigu America Trip, pa možeš li nam objasniti i malo nas upoznati s tom svojom fascinacijom Amerikom i uopće usporediti sad to iskustvo boravka tijekom korone u New Yorku i ovih prethodnih, a onda ćemo se malo vratiti knjizi. Da, Amerika je doista jedna moja obsesija dugog trajanja i rekla bih da u toj obsesiji je sadržano nešto od koncepta koji je Freud nazvao pamćenjem vrste. Kaže, pita se Freud u svom eseju Nelagodu u kulturi, kako ptice zapravo znaju da trebaju letiti na jug, zato što svaka nova generacija, ako o pticama možemo govoriti u terminima generacija, zna zapravo kamo ići. Ja tako vjerujem da postoji nešto što je pamćenje vrste kad je riječ u Americi. Ja doista vjerujem zapravo svim tim pričama, bilo moje mame koja je, ne znam, skupljala sličice glumaca, gledala sa žudnjom serije američke koje su tad dolazile na kapaljku preko televizije koje nisu imali, da je to se nekako ostavilo traga na meni, pa recimo od moje brojne familije stričeva koje su tamo odlazili 70-ih godina, vraćali bi se uvijek sa nekim čudesnim poklonima koji nisu tada bili dostupni u toj mjeri kod nas. I meni je to nekako stvorilo, već podgrijalo taj mit o toj utopijskoj zemlji blagostanja, blještavih sličica. I to je jedan svakako aspekt Amerike koji je uvelike posredovan bilo takvim, ajmo reći, utopijskim sjećanjima, bilo popularnom kulturom. A s druge strane, Amerika, dakako u mom stvarnom susretu, ona je dobila drugačije konture. Suočila sam se zapravo s jednom zemljom brutalnog kapitalizma, gdje kao neko ko dolazi s pamćenjem socijalne pravde s ovih prostora, kad vidi toliku količinu beskućnika, siromašnih ljudi, potpuno nekako prepuštenih nebrizi, izaziva dakako drugačije osjećaj. Ali opet evo vraćam se na to pamćenje vrste, time se bavim u svom znanstvenom radu, bavim se baš tom slikom
Amerike, koja je, evo kaže, jedan proučavatelj te slike i te metafore Americe u književnosti, Richard Ruland, da je Amerika zapravo postala puno prije u europskoj književnoj svijesti nego što je uopće, ajmo reći, otkrivena. I opet i to otkriće je nešto što trebamo staviti pod navodnik, jer se možemo pitati za koga je ona otkrivena, za domicilno indijansko stanovništvo. Ona nije bila otkrivena, bila je zapravo okupirana. Znači, piše taj Ruland o tim svim utopijskim projekcijama koje naprosto evropska književna svijest i filozofska morala naći neko konkretno tlo da zapravo tu uprizorite svoje projekcije. I doista ta slika u Amerike u neameričkoj književnosti, u europskim književnostima koja već vrlo brzo je zaživjela nakon Kolumbova dolaska, nosi jednu kvalitetu, ja bih rekla, radikalne skrajnutosti. Od pozitivnog do negativnog stajališta. Ona je doslovno jedna yin-yang slika. I općenito, ako malo ovjerimo, ajmo reći, takvu sliku i u našoj svakodnevici, svi mi imamo vrlo, ja bih rekla, pasionirano stajalište u Americi. Rijetko ko je ravnodušan prema Americi i ako usporedimo, recimo, samo evo testirate same sebe da vas neko pita, ne znam, kakva je Francuska, kakva je Njemačka, kakva je Amerika, puno više, ja bih rekla, tih radikalnih stajališta ćemo naći u našim iskazima u Americi. To je nešto što doista, ja bih rekla, ta skrajnutost, ta gotovo yin-yang slika je nešto što je kroz cijelu tradiciju evropskog građenja, evropske slike u Americi, ne samo kroz putopisa, nego i kroz druge žanrove, tu prisutna. Pa evo, kad dolazimo sad do tog mog iskustva, nekako propitujem tu svoju sliku, odnosno zabavno mi je promatrati što je nekakva moja, reći, ova metaforička predimaginacija, a što je to svakodnevno u Americi, nešto što, vam reći, ne može stati u te okvire, te gotovo jedne mitske metafore. I sad ću zvučati pomalo ono što bi se zvalo na rubu znanosti. Imam osjećaj da se meni sve ono čemu pišem uvijek nekako vraća na pomalo jeziv način u stvarnost. Evo kažem, ovo je disclaimer, ovo ne govorim kao znanstvenica, ovo je sad malo ovako para znanstvena observacija, ali tako, evo, dogodilo se da se ta skrajnuta slika Amerike doista meni vratila za tog mog stipendijskog boravka sad, konkretno u Njujorku. Na početku ove 2020. godine sam provela dva prekrasna utopijska mjeseca gdje je sve izgledalo gotovo filmski na sveučilištu New York u centru Manhattana, koji je samo odjedan put opustio i grad se pretvorio u jednu gotovo sablasnu klopku koja je bila zapravo duboko potresna. Izgledala je poput jednog doista snoviđenja, znači grad koji je prepun ljudi, koji ne spava nikad, jel, 24 sata, koji je jedno vrelo različitih uličnih prizora, jedan put je opustio i ti prizori su bili vrlo potresni, opet, dakle, ovi za koje, ja reći, društvo kapitalističko ne mari, siromašni, koji su uvijek, dakako, i ljudi najčešće i mentalno bolesni, jer nemaju zdravstveno osiguranje, ne postoji skrb upravo za takve ljude, nekako su bili još vidljiviji nego inače, koji nekako, inače, kažem, primijeti ih, ja bih rekla, senzibilno, društveno senzibilno oko, sada su nekako bili jako vidljivi, to je bilo zapravo duboko potresno. Ali evo, ta moja Amerika isto na neki način, opet je to ta jedna fusnota mom znanstvenom interesu, ta poema koja imam, ona govori zapravo i o ilustraciji, kolažirana govori. Da, govori o jednoj takvoj, ja bih rekla, odnosno propituje tu jednu mitsku sliku Amerike sa različitim predumišljajima, pa i predrasudrama s kojima dolazimo u tu zemlju. Što su sve to, odnosno pokušala sam nekako uprizoriti opet na jedan, ajmo reći, ovako gotovo jedan zafrkanski hip-hop poetski jezik. Koji su to sve, ajmo reći, kulturni slojevi koji uvjetuju naš pogled na drugu zemlju i što mi zapravo vidimo kad uđemo u drugu zemlju, i nekako opet je tu taj trenutak jednog postsocijalističkog pogleda koji zapaža, ajmo reći, još uvijek te stvari koje su u američkom društvu, rekla bih, poprilično normalizirane i poravnate u nekom iskustvu svakodnevice. Evo, knjiga je, nažalost, posuđena svega tri puta. Jel eventualno imaš volje da malo barem pročitati, čisto da ljudi čuju? Znam da je već dosta prošlo, ali evo, znači, i kolaž si ti izradila, je li tako?
Dakle, to je stvarno jedan spoj teksta i slike i tih ludih rimovanih pjesmica. To je zapravo evo, babilonski tekst, rimovan, sa puno kulturnih referenci, od pjesništva, filozofije, reklama, pop kulture, svega što se tu našlo. I to je zapravo jedna putopisna poema. Pa mogu naravno ovoga. Pa samo dvije strane, da ljudi čuju, nisam dugo, pa možda... Nisam dugo možda čitala, možda, nisam dugo... Mislim, nisam... jedne pročitat, čini mi se, a... Evo, pa evo, ako imaš ti neki omiljeni dio. Pokušat ću naći, ne samo... Nisam da Ona je nekako spoj jednog, ja bih rekla, intimnog teksta koji je opet vezan za tu jednu obiteljsku povijest odlazaka u Ameriku i s druge strane, ajmo reći, tih kolektivnih nomadizama u Ameriku, posebice ljudi sa ovih, iz ovih krajeva. Na 63. katu nebodera na prozor ne kucaju golubovi, vrapci, otpale listovi, muhe i drugi zemaljskog života znaci. Na 63. katu nebodera čuju se samo tupi šumovi grada. Na 63. katu život se preseli u razglednicu, pozdrav iz zraka. U kojem trenutku se navikneš na takav pogled? U kojem trenutku zaboraviš na škripu ljuljačke vrane i goluba krilo narančastih svjetla i glas, jebem ti mater, kurvo? U kojem trenutku New Zagreb postade New York, a jezik koji je nekad normalno izgovarao Hrvatska sad zapliče Hrvatska? Hvata li ti krat kriza koja nije ekonomska? Brat nam pokazuje, ono je tamo New Yorker, hotel u kojem jednom davno živio Nikola Tesla, tamo Empire State Building, tamo Chrysler, tamo Ocean, tamo Hudson, Bruklinski most, kip slobode, kip mog brata, nestvaran poput njuških vertikala. Gledam i pokušavam dokučiti sve nebodere, svu šutnju, žutu rijeku taksija posutih po avenijama i svjetla koja su počela trepeniti u njuški sumrak. Manhattan urezan u dlan. Moj brat je Batman. Moj brat je zapravo kvantni fizičar, profesor, mentor, ga nije htio pustiti da ode, ako se sjećate uvoda u sve ovo. A onda on svejedno otišao, marljivo učio, rasturio, dobio posao u jednoj važnoj banci. A onda su ga zvali da pređe u jednu još važniju. Bank of America, Chase, Wells Fargo, JP Morgan, hej ne, ne možeš vratiti kredit, prodaj neki organ, rekli su, jel te čeka Lynch, rekli su Mary Lynch. A ja sam dugo vremena mislila da banke pomažu ljudima i posuđuju im kredite na lijepe oči. E samo u slučaju da kredit ne vratiš na vrijeme, e onda moraš platiti kamate. U mojoj matematičkoj bilježnici iz tjemana neriješenih zadataka uvijek su cvjetale ruže. Brat me zbog toga zvao, redovito zvao debilu. Opitaj majku Milu zašto je razumjeti jednadžbu važnije nego razumjeti pjesmu. Jednadžba, derivacija, porazna prijava, pih, brat je tek imenica koja prerasta u lik. Brat je muškarac drugoj osobi koja je rođena od istih roditelja. New York je grad koji ima puno nebodera, svjetla i davitelja. A nije brat jedini koji je otišao u Ameriku. To do sada valjda znaju ptice na grani. One iste što zimi lete na jug, baš kao što ljudi lete u Ameriku. A čelevi ljude nose tupe ili periku. Čitatelji dragi, this is not a haiku. Nije bome ovo ni Ilijada, ni noć jedna plus hiljada. Ovo je Odiseja, bez Odiseja. Tra la la la, Ameriku ovu pjeva crta i piše ju ju ili ti ja. A Batman se upravo obraća s, idemo van. You talking to me? Mama i tata su umorno. Then who the else are you talking to? Mama i tata su priljepljeni za staklo. Well, I'm the only one here. Mama i tata zure u svjetleći Manhattan kao bube. Brat i ja izlazimo van, padamo s nebesa ravno do dna, hitne pomoći prolaze, taksi, trube, otpaci se kupe, nek nam živi, živi rad, o njurče, za tebe sam dao svoj najbolji grad. Nadam se da će neko posuditi sad ovog. Dobro, ovo nije jedina knjiga zapravo koju si ti ilustrirala se sve tri. Evo, kako to dolazi do toga, crtaš li inače, ili to uvijek bude nekako namjenski uz knjige, gdje uopće stigneš ugurati to crtanje uz sve to čime se baviš? Pa crtanje uvijek nekako doslovno ruka onako sama, uvijek nešto škraba, ovoga prije dok su još bili oni telefoni sa žicom, uvijek bi one diodi bi bili onako zapisani neki brojevi ili poruke, kod mene bio onako gusto iscrtan, crtam uvijek recimo kad sam na nekom predavanju, ne svojem nekako ovoga, ili nekako
doista imam tu potrebu za likovnim izražavanjem i to mi nedostaje u ovom bavljenju književnosti, teorijom, u prolazanju rudarskom kroz sve te tekstove. Hvala mi baš ta neka lakoća likovnog izražavanja. Evo, volim, ne znam, volim i tetovaže, volim eksperimentirati s odjećom. Nešto mi je to što mi zapravo nedostaje, taj likovni aspekt. Možda bih, ponekad se pitam, možda i žalim, što možda da sam trebala ne biti u nekom drugom smjeru ići sa svojim ovoga obrazovanjem i radom, ali onda evo pronalazim kao neki, ajmo reći, likovni amater tu priliku da se onda tako izrazim. Znači, to nisu, ajmo reći, po svojoj kvaliteti ovoga doista nikakvi, ajmo reći, nekakvi grandiozni crteži, ali meni su oni dragi jer su oni moji i zapravo, odnosno moji u smislu da oni su zapravo neko dvostruko kodiranje tih ideja koje onda ja izražavam kroz te tekstove. I ja recimo osjetim na nekom trenutku, u nekom trenutku teksta da je, ili da je tekst možda postoji ili preozbiljan ili možda pretenciozan. I onda je tu trenutak da ilustracija, kolaž, neka skica malo možda olabavi taj kontekst ili da uvede jednu atmosferu duhovitosti ili atmosferu neke jeze ili neku atmosferu zapravo koju verbalnim sredstvima nije bilo moguće ovoga postići. I onda zapravo time, nadam se, umnažam ta značenja, umnažam i nekakav doživljaj ovoga tog teksta i to mi, evo, meni osobno dođe kao neka nagrada za kraj, nakon što opišem tekst, malo se poigrati s njim, malo ga nekako tako razbucati onda ovoga i tim crtežima. Dobro, ajmo sad do ove tu knjige, to je Sloboština barvi. Evo, jučer nam je bio Ivica Pretenjača koji je pričao o svom romanu Plivač. Dakle, koji govori zapravo o istom periodu kao i ta tvoja Sloboština barbi, dakle to su rane 90. u Hrvatskoj i početak rata, no kod tebe je to zanimljivo, ti pišeš o tome iz perspektive djeteta, dakle to je jedan autobiografski kod, ali evo i ta naslovna barbi isto također je jedan od znakova tog simbola zapravo konzumerizma sa zapada. I zašto je tebi bilo bitno pisati o tome? Evo, jučer nam je Ivica isto objasnio da je gotovo sad 30 godina prošlo od rata, ali da je sad nekako za njega bio pravi trenutak da o tome piše. Što je tebi bilo bitno i kako si se uopće odlučila pisati? Pa evo, motivacija za tu knjigu je došla iz nekoliko smjerova. Jedan je bio zapravo početni znanstveni, gdje smo evo na seminarima iz kulturalnih studija kod profesora Dejana Duda za vrijeme faksa trebali odabrati jednu temu za kao jedan fenomen popularne kulture i ja doista ko mala sam bila onako opsjednuta barbikama, mogla sam se satima i satima igrati s njima i cijela obitelj je bila angažirana taj barbi svijet, od šivanja odjeće, izrade namještaje i baš prilikom, evo sada nekako povezuju se lagano ove mozaici o kojem ovdje pričamo, kada sam prvi put posjetila Ameriku, to je bila 2000 godina, još nije bila razmahana ova kupnja knjiga preko Amazona i drugih platformi. Bio doživljaj da doista doću te velike knjižare gdje bi onako našao more knjiga, studija o fenomenima za koje uopće nisi mogao vjerovati da postoje sad, da postoje doktorati o barbikama, da postoje knjige koje se bave ovoga različitim fenomenima koje su tada još nisu nam bile dostupne. I onda sam ja tako našla baš u jednoj knjižari Barnes & Noble u jednu knjigu o barbici i ja sam bila onako oduševljena, onako sam je u hipu pročitala i to je bila zapravo onako jedna kombinacija eseja kritičkih, memoarskih i ja sam onda napisala seminar za te kulturalne studije na temelju te knjige i nekih analiza ovoga barbi časopisa koji još uvijek izlazi ovoga u Hrvatskoj. I ja sam bila uvjerena kako ću napisati neku studiju o barbici i sve više i više su mi počela nekako navirati ta moja vlastita sjećanja, ona su postala nekako glasna. I baš sam, onda kako sam se počela sve više i više interesirati za tu literaturu o barbici, naišla sam na jednu sjajnu knjigu, to je knjiga Erike Rand, zove se Barbie's Queer Accessories i govori o upotrebi barbike među LGBT zajednicom koji su doista uzimali, upotrebljavali barbiku na neki način izražavajući svoj identitet, poigravajući se s rodnim stereotipima. Onda sam gledala koliko je more tih subverzivnih upotreba barbike i različitim aspektima i shvatila sam glavni poučak te knjige Erike Rand je bio da zapravo barbika nije samo proizvod, odnosno njegovo značenje ne generira samo proizvođača, to je korporacija Mattel,
nego zapravo ona ima, znači, tisuću tih života u milijunima svojih, ovoga, znači, neću reći kupaca, nego zapravo ljudi koji se igraju i igra je ta koja daje značenje ovoga barbici. I ja sam zapravo shvatila kako to moje iskustvo igranja s barbikama u jednom specifičnom kontekstu, to je bio rat 90-ih u Podrumu, pomoću kojeg smo mi, evo, doista ta djeca nekako, kao djeca smo taj rat preživjeli i kako je to napisao ovoga Boris Postnik u jednoj kritici ovoga moje knjize, kako smo proživjeli rat i pritom se igrali, parafrazirajući ovaj naslov esejistike Slavenke Drakulić, da nije bilo tih barbika, evo, ja to te 90. igranja u Zagrebu, srećom, jel, Zagreb nije bio pogođen ratom kao neki drugi gradovi u Hrvatskoj, pa možda je i to bio također ovoga, jedan sastavak toga, ajmo reći, veselo, pod navodnicima, djetinjstva u ratu. Mi smo se doista beskonačno dugo igrali u Podrumu i meni je nekako sva ta sjećanja su mi sve više i više počela navirati. Shvatila sam da ja želim, evo ga, tu mi je pomogao taj znanstveni, ajmo reći, backup, da želim napisati tu knjigu koja će govoriti baš o tom jednom specifičnom igranju s barbikama, jednom specifičnom kontekstu koje Mattel proizvođač definitivno nije mogao predvidjeti. Ostalo, ajmo reći, glavni lik od u knjizi, znači, postoji to jedno kao malo, postoji, ajmo reći, svijet, dijegetički univerzum stvarnih ljudi i kao jedan malo kazalište u kazalištu u kojem su zapravo barbike glavni likovi, taj se svijet barbika često puta otima i postaje kao jedna mala sapunica, postaje prvoplanski. U tom, ajmo reći, svijetu barbika zapravo glavni lik je jedan, ajmo reći, ne Mattelov, ne originalni Ken, koji je jedan zapravo subverzivan lik koji nekako izokreće sav taj savršeni svijet. I doista naš taj svijet tih ranih 90-ih barbika nije bio taj idealno konzumeristički svijet, nego je bio zapravo sklepan svijet gdje smo, ja bih rekla da je to bio trenutak možda i razvijanja neke moje kreativnosti, gdje nije mi niti to bilo za kupiti, a niti u to vrijeme mi moji roditelji su mogli kupiti, recimo, sve te savršene stvari originalne za barbiku, nego si se doista morao domisliti, morao si jako puno sa svojim rukama nešto složiti, pa su baka i mame šivale, pa smo sve mi stvari, djeca, kada bi govorili neku minijaturnu stvar, aha, kako bi se to moglo iskoristiti za barbiku. I to meni je bilo fascinantno koliko je zapravo kreativnosti proizašlo iz, ja bih rekla, tog, ajmo reći, nekakvog ono polu još nerazvijenog potrošačkog svijeta, i iskaz toga je zapravo ova knjiga. A sad još jedan drugi razlog zašto, ono što leži u pozadini motivacije, to je bio zapravo govor o 90-ima, o ratu, koji je zapravo jedan uvijek govor koji je jako afektivan i koji nikad ne može u jednoj rečenici sažeti nekakvu, ja bih rekao, potpunu, teško uopće reći što je potpuna istina ili poštenu istinu. I ja znam kad bih god otišla negdje vani izvan Hrvatske, kad bi me neko, još pogotovo ajmo reći tih kasnih 90-ih, još dok je to bilo jako blizu, iskustveno ovdje svima nama, kad bi me neko pitao o ratu u Hrvatskoj, teško je bilo dati jednoznačan odgovor. To je bilo puno zapravo činjenica, mislim, koje su bile i kontradiktorne jedna drugoj, i bilo je puno različitih iskustava. Bilo je iskustava ljudi koji su, jel, izgubili sve, koji su bili žrtve, onda je bilo opet iskustava ljudi koji su protjerani, ljudi koji su o nekim stvarima koje mi tad 90-ih nismo znali, kad smo gledali na televiziji, nismo znali, ne znam, nasilje nad Srbima, recimo, a imali smo prijatelje u školi koji su samo u jednom trenutku nestali, otišli, bili protjerani, tako dalje. Sve to bio jedan veliki afektivni košmar ovoga. I sada bi čovjek nekako uopće, koja je etičnost uopće moje pozicije govora o 90-ima? Što ja mogu reći o tim 90-ima? I shvatila sam da jedino pošteno, etično bi bilo ispripovijedati neko vlastito iskustvo, kako sam to ja doživjela. Dakako, to je iskustvo s naknadnom pameti koje, dakako, i ja sam pokušala s tim jednim odmakom pripovjedne svijesti koje priča o tome na neki način, imajući svijesti o kraju rata, i uzimajući i te dokumentarne materijale, opet vijesti, pop kulturu, pjesme, nekako to sabrati i sažeti i pokazati, zapravo, ja vjerujem, iz ne samo moje nekakve vlastite, ajmo reći, etike pisanja, nego općenito, ja mislim da je etičnost književnosti u tom smislu važna, što ako, dakako, ova knjiga je jedan mali mozaik, ja bih rekla,
perspektiva o ratu. I mislim da je književnost tu jako važna. Ako bismo pročitali sve te tekstove koji su nastali o ratu iz različitih perspektiva, dobili bismo jednu složeniju i potpuniju istinu. I na tu istinu mi nikad nećemo moći staviti točku i podcrtati je i staviti, upakirati u nekakav, ajmo reći, jednoznačan proizvod. Ali zato trebamo čitati. I to čitanje će nas senzibilizirati za različite iskustva. Ona pripada jednom generacijskom nizu knjiga i od, recimo, Ivane Bodrožić, Hotel Zagorje, pa i Vlade Bulića, Putovanje u srce hrvatskog sna. Znači, niz je tu knjiga, recimo, baš specifično generacijskih oblakovanih, ali da ne idemo dalje, još dublje u povijest, od Jurice Pavičića, Dubravke Ugrešić, Slavenke Drakulić, Alenke Mirković. Ja mislim da bi ono čovjek koji bi doista htio reći da ima neki osjećaj istine o ratu i o 90-ima, da bi trebao pročitati sve te knjige i ovoga, nekako bi dobio, ja bih reći, složenije uvide u tome što je to vrijeme bilo. Hvala ti. Evo sad kad si već spominjala čitanje, koliko nalaziš vremena pročitati evo, i popratiti neku suvremenu hrvatsku produkciju, što ti se svidjelo, ali možeš nam preporučiti neke stvari evo, koje su te naročito taknule i oduševile? Tu je uvijek, ajmo reći, osjećaj vječnog deficita, jer dakako produkcija je velika, a ja po dužnosti čitam tekstove, recimo, evo sad konkretno čitam putopise s početka 20. stoljeća, sad čitati cijeli dan takve putopise, onda još na večer ovoga, ne znam kad imam vremena za čitanje suvremenih autora, ali dakako zanima me uvijek što pišu moji kolege i uvijek mi je ovoga, to drago pročitati. Evo, u zadnje vrijeme, mislim, sad je tu puno, jel, mislim, o nekim stvarima sam i pisala i nekim stvarima se jeli, profesionalno bavim. Ako ćemo baš ići na ovu najfriškiju ovoga varijantu, što sam to najfriškiji od domaćih autora pročitala, to je bila zbirka priča Asje Bakić Slatostrašće, zbirka koja me evo, doista oduševila jednim reći, novim iskazom, jednom radikalnošću mašte. Američki kritičari su je stavili u takozvani odjeljak weird fiction ili spekulativna fikcija, gdje je zapravo bilo kakve nekakve konkretne zasade linearnog pripovijedanja, nekakvog konkretnog prepoznatljivog kronotopa ne vrijedi za tu zbirku, ali me doista mi se jako ovoga, odnosno jako mi se svidjela i oduševila me po tom jednom, ja bih rekla, radikalno drugačijem pogledu koji opet, iako on doista funkcionira univerzalno, ta zbirka, evo da objavite na bilo kojem dijelu svijeta, sad ona bi dobro funkcionirala, ali opet ona i također sadrži neke i prepoznatljivo, ajmo reći, kronotope ovih prostora, ali oni su samo reći uvjetno jel, prepoznatljivo, oni funkcioniraju na svoj vrstan način kao prekrižena mjesta i zapravo ta jedna radikalna sloboda njezine mašte mi je također bila vrlo, vrlo inspirativna, evo to bi od srca preporučila. Preporučila bi svakako autoricu evo, koju je teško, kao rekla, teško je, ajmo reći, odrediti po nekom tipu etniciteta, to su, ajmo reći, ovi višeznačni pluralni identiteti koji spajaju, ja bih rekla, trebamo ih gledati ne na razini ovog sitnog, reduktivnog nacionalnog ključa, nego baš po širini jednog spajanja povezanosti, a o tome govori njezina knjiga, to je Lana Bastašić i njezin roman Uhvati zeca, doista sjajan tekst, ovako na tragu ove Ferrantovske priče o, ja bih rekla, o formativnoj ulozi ženskog prijateljstva, ali ja bih rekla svakog prijateljstva uopće i onim, ja bih rekla, prekrasnim momentima i ujedno i zlokobnim momentima prijateljstva, manipulativnim momentima prijateljstva, rekonstrukcije prijateljstva, što nam ono znači iz nekakve naknadne pozicije, ali opet jedan narativ koji je duboko ukorijenjen, ja bih rekla, u sva brojna afektivna, teška, užarena mjesta post-ratne i tranzicijske Bosne i Hercegovine, ali dakako, evo neću, tu su i širi koordinati geografski, te priče od Zagreba, Banja Luke, Dublina, tako dalje. U svakom slučaju sjajan roman. Evo, Lana je također dobitnica nagrade Europske unije za književnost. Imala sam je prilike upoznati i evo, doista mi je taj roman njezin bio sjajan. I svakako, evo, u zadnje vrijeme što sam pročitala, to je
također jedna zbirka eseja koja je izašla iz 2019. godine, zbirka eseja Dubravke Ugrešić, Doba kože, koja, evo, Dubravka Ugrešić, njezina pronicljivost, kritičnost, jedna, ja bih rekla, radikalno autentična pozicija za mene je bila također jako važna u nekakvom mom, ja bih rekla, intelektualnom odrastanju i doista uvijek sam, ajmo reći, fascinirana, ajmo reći, jednim radikalnim skalpelom, pronicljivim, opet punim znanja, punim najsvakovrsnijih uvida koje Dubravka Ugrešić piše svoje eseje. Evo sad, to su onako najfriški, ja sad treba, ako još nešto se sjetim, ću ove tri onako da me sad neko onako u ponoć probudi i kaže mi što je to, evo to bih rekla. Da, evo, slažem se, ja sam pročitala ove prve dvije i ja si me također oduševila tom svojom ludom maštovitošću, ali i to je sve skupa zapravo beskreno zabavno, stvarno zabavno. I Lana, i kritično. I kritično, da, doista neobična knjiga, stvarno weird. I Lana isto ovoga, tim njenim putovanjem zapravo s ludim, stvarno, evo, sjajno. I žao mi što nisam mogla doći, bile se zapravo obje sad na festivalu Kratke priče. Evo, morala bih pobići iz škole, evo, zadnje satove, kao i sad. Pa evo, ovo su sad moja pitanja bila, ako ima sad neko iz publike, možda nešto da te priupita. Nešto. Ako niko nema ništa, onda zahvaljujemo ti što si došla, što si nam ovako istupno ispričala sve. Doista je bilo zadovoljstvo razgovarati s tobom i čuti sve o što si nam imala za reći. Evo, hvala ti. Hvala. Hvala tebi, Romana, na inspirativnim pitanjima i hvala vama na pozivu i na dolasku ovoga svima večeras ovdje. Hvala.